Dobroveče, poštovani gledaoci. Gledate Dnevnik radio televizije Novi Pazar. Na samom početku ovog izdanja Dnevnika da pogledamo najvažnije vesti dana. Rešenjem građevinske inspekcije sačinjenim u skladu sa zakonskim odredbama, nelegalni objekat u ulici Moše Pijade u Lugu juče trebalo da bude porušen. Ponovo izostala asistencija policije. U Murskoj ulici u toku rekonstrukcija vodovodne mreže. Za postavljanje asfalta priprema se i ulica u Svojboru. U Tutinu predstavljeno idejno rešenje projekta o izgradnji rehabilitaciono-turističkog centra Sahar Selo. Košarkaši Novog Pazara, koji će ove godine prvi put u istoriji zaigrati u kvalitetnoj Ligi Srbije, sutra će se okupiti i početi sa treninzima. Za vikend u Novom Pazaru promenljivo, smenjivaće se sunce i oblaci, a maksimalna dnevna temperatura biće 28 stepeni. Dođite u grad gde se uvek dobro šopinguje. Čuveni, tradicionalni, najpovoljniji, najbolji letnji vašar u Novom Pazaru od 24. do 28. avgusta. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Ovako, smanjim račun za struju bar za pola. Zakačim se malo na jednu komšiju, malo na drugog, niko ništa ne oseti. Ne razumem. Krađom električne energije kradete od svih nas. Pa šta sam uradio? Samo 3 godine se kačim. Krađa struje je krivično delo. Nelegalno priključenje na elektroenergetsku mrežu je opasno po život. Zato razmisli još jednom. Krađa struje može skupo da te košta. Rešenjem građevinske inspekcije Gradske uprave Novog Pazara, sačinjenim u skladu sa svim zakonskim odredbama, nelegalni objekat u ulici Moše Pijade u Lugu juče je trebalo da bude porušen, ali po ko zna koji put izostala je asistencija policije. Dok predstavnici islamske zajednice u Srbiji i Zukorlićevi mediji tvrde da će čuvati, kako kažu, velelepni objekat, u Gradskoj upravi kažu da zakon mora biti ispoštovan. Nelegalni objekat u ulici Moše Pijade u Lugu juče je trebalo da bude uklonjen. Međutim, i ovaj put izostala je asistencija policije. Mi smo juče ponovo po ko zna koji put obavešteni da nam neće biti pružena asistencija i iz tog razloga juče nije došlo do realizacije uklanjanja nelegalnog objekata, odnosno da nije došlo do izvršenja rešenja koje je donijela građevinska inspekcija. Želim posebno da istaknem da smo mi u ovom slučaju potpuno u skladu sa svim zakonskim propisima postupali i proveli ovaj postupak kao inače i u svim ovakvim slučajima. Neuspeli pokušaj prinudnog izvršenja načelnik Gradske uprave Novog Pazara Almir Leković je okarakterisao kao pokušaj primene zakona u cilju zaštite javne svojine. I mi ćemo se naravno i u buduće truditi i na kraju ćemo izboriti da se primeni zakon čak i kada se radi o ovim objektima. Ono što je potrebno da napomenem, ne radi se ovde o objektu koji je u vlasništu, da tako kažem, islamske zajednice u Srbiji, radi se o objektu čiji je vlasnik grad Novi Pazar i to svi građani Novog Pazara znaju. Iako su uredno obavešteni o rokovima prinudnog izvršenja, predstavnici islamske zajednice u Srbiji tvrde da će nastaviti izgradnju, kako ističu, velelepnog objekta, dok je potpredsednik Stranke pravde i pomirenja, Jahja Fehratović, najavljeno izvršenje rešenja pre par dana na konferenciji za novinare, okarakterisao kao pokušaj izazivanja nove vrste sukoba. Ukoliko smo opet imali nekakve najave da će se, čini mi se, 16. to je sutra, pojaviti neka vrsta inspekcije ili pokušati da traže od policije asistenciju da zaustave radove na vakufskom dobru na Pojilima, kada će iznova početi da isceniraju neku novu vrstu sukoba. Leković je podsjetio na, kako je kazao, ono što svi već znaju, da je u pitanju objekat u vlasništvu grada,
koji je Islamska zajednica u Srbiji zauzela sa privatnim obezbeđenjem. Tek od skoro su počele gradnje, naravno bez dozvole, građevinske od strane, još jednom ponavljam, lica koji vrlo neodgovorno postupaju kad je u pitanju imovina Islamske zajednice ili pak imovina za koju tvrde da je imovina Islamske zajednice, što je po meni čudno jer kada se radi o njihovoj ličnoj imovini, tu i tekako vode računa. Svi njihovi objekti imaju građevinske dozvole, privatni objekti, kuće, lokali, vikendice, dok recimo ona imovina o kojoj treba da vode najviše računa, a to je imovina za koju kažu Islamske zajednice, uopšte ne haju za zakonske posledice, kao i šta to ostavljaju vernicima, nama vernicima, u amanet. Demantujući navode da gradska uprava ne daje adekvatnu pomoć prilikom izdavanja građevinskih dozvola, Leković je rekao: prilikom izgradnje džamije i gasalhane kod Gazilara, predata je grad zahtev za izdavanje građevinske dozvole i grad Novi Pazar je izdao tu građevinsku dozvolu u rekordnom roku, mogu slobodno da kažem. Šta više, grad Novi Pazar je i oslobodio plaćanja komunalija u iznosu od 90%, što je apsolutni zakonski maksimum što može grad Novi Pazar da izađe u susret za izgradnju tog objekta. To je samo dokaz da može da se radi zakonito, samo ako se hoće. Leković je ovom prilikom pozvao predstavnike Islamske zajednice u Srbiji da se pridržavaju zakona i da ne manipulišu informacijama tek da bi napadali nekog zarad političkih poena. Načelnik gradske uprave Almir Leković demantovao je navode potpredsjednika stranke Pravde i pomirenja Jahje Fehratovića o navodnoj zloupotrebi budžeta, jer, kako je istakao Leković, da je bilo ikakve zloupotrebe službenog položaja ili financijskih sredstava, počinioci bi bili procesuirani i od nadležnih institucija predloženi za razrešenje sa funkcija. Potpredsednik stranke Pravde i pomirenja Jahja Fehratović na konferenciji za novinare održanoj u sredu 15. avgusta optužio je nekoliko gradskih funkcionera za, kako je naveo, zloupotrebu budžeta. Upitno je, međutim, da li je mislio baš na načelnika gradske uprave Almira Lekovića. U to vrijeme je budžetom se bavio Almir Lekić, današnji načelnik gradske uprave. Dakle, i najvjerovatnije se ova presuda od 55.000 dinara uz dodatne sudske troškove odnosi na njega. Demantujući ove navode, Leković je rekao da institucije poput tužilaštva za privredni kriminal vrlo dobro rade svoj posao, te da je bilo kakvih elemenata zloupotrebe, bili bi procesuirani, pa i predloženi za razrešenje sa funkcija od strane nadležnih institucija. Mogu samo kratko da kažem da su to gluposti najobičnije, jer smo i u više navrata naznačavali da se radi o proceduralnim nedostacima, što je i evidentno u izveštaju Državne revizorske institucije, koja je dostupna na sajtu iste institucije. Sama činjenica da se radi o prekršajnoj prijavi protiv mene i još 10 drugih lica govori o činjenici da se radi o delu, pravno rečeno, malog značaja, gde u suštini je pored toga skrenuta i pažnja kako da se u buduće neke stvari proknjižavaju, da tako kažem terminom, finansijskim u samoj gradskoj upravi. Da bi to što bolje objasnio građanstvu, to bi bilo isto kao kada bi neko zbog prekršajne kazne, zbog nevezivanja pojasa tražio tog lica da mu se oduzme vozačka dozvola. U tom pogledu dovodim u kontekst tu izjavu gospodina Fehratovića, ako se ne varam, vezano za navodne zloupotrebe budžeta u gradskoj upravi. U Murskoj ulici u Šutenovcu u toku je rekonstrukcija vodovodne mreže. Ovi radovi značajni su za meštane jer će preko novih cevi moći vodom da se snabdeva školski objekat koji je u planu da se izgradi u blizini. Kako bi se stekli uslovi za asfaltiranje, potrebno je da se prethodno uredi podzemna infrastruktura, a to je nešto što lokalna vlast praktikuje, kako se kasnijim dodatnim radovima ulica ne bi oštetila, rekao je direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Hanefije Braničanin. Mehanizacija tog preduzeća danas je radila rekonstrukciju vodovodne mreže u Murskoj ulici. Ovdje u ulici Murskoj radimo rekonstrukciju u dužini od 130 metara i potrebno je naglasiti to da
Ovo praktično predstavlja pripremne radove i obezbeđivanje preduslova za budući školski objekat koji će se praviti u neposrednoj blizini, a ovaj cevovod koji sada trasiramo će upravo predstavljati dovodni cevovod za instalacije za buduću školu. Osim što će služiti novom školskom objektu koji je u planu da se izgradi, ovi radovi značajni su i za meštane koji žive u blizini. Tačno je prošlo 5 godina kada smo radili jedan krak prema našoj Murskoj ulici, završni krak, ostale su nam još ova 2 kraka i da se kompletira ulica Murska. Svi infrastrukturni projekti u ovoj zoni su uredno urađeni. Prvo kad smo ovde došli, nismo imali vodu direktno na primjer priključeni, nego smo se priključivali dolje sa druge linije, na primjer od dolnjeg Šutenovca. Onda smo nekoliko puta mijenjali te cevove, na primjer to slabo je bila mreža, neki put su pucali, više puta su pucali cevovi. I to smo radili, krpili, vodili. Sad smatramo da ćemo imati bolju vodu, da ćemo imati bolju, što kažu, rahatlu, da se bojam da će biti sve onako kako zahteva naša potreba za to vodu i za to. Ovo je očiti dokaz da lokalna samouprava radi na svim mestima i rešava probleme ljudi u celome gradu. Braničanin je u narednom periodu najavio rekonstrukciju vodovodne mreže u još nekoliko ulica. Što se tiče samog značaja za meštane ovog dela grada, biće od velikog značaja, obzirom da su oni do sada imali vodovodnu instalaciju koja je u, da kažem, ruiniranom stanju bila, pocinkovana mreža koja je bila kako neadekvatnog profila, tako i neadekvatnog kvaliteta. Ovo što radimo sada biće nešto što zaista predstavlja, da kažem, posljednju reč tehnike i nešto što će zadovoljiti u potpunosti njihove potrebe za vodosnabdevanje. Kad se tiče same inicijative u okviru svih ovih pripremnih radova, gde god je planirano da se u toku ove godine vrši asfaltiranje, gradska uprava grada Novog Pazara i aktuelna vlast, a kao nosilac vlasti Sandžačka demokratska partija, u pravoj meri vode računa o tome da jednostavno ne dozvoljavamo više da asfaltiramo ulice, a da pre toga ne odradimo podzemnu infrastrukturu. I mislim da je to pravi potez Sandžačke demokratske partije da se jednostavno ono što se uradi, uradi kvalitetno i da traje dugi niz godina. Trenutno radimo u Murskoj ulici i u planu nam je da po završetku Murske ulice, po nalogu gradskog veća, nastavimo sa radovima na sljedećim destinacijama, a između ostalog to je kružni tok na Musali, gde će se raditi glavno čvorište vodovodno koje predstavlja jedan najsloženiji, da kažem, čvor u distributivnom vodovodnom sistemu grada Novog Pazara. Radit će se nekoliko krakova u ulici Ruđera Boškovića, radit će se jedan krak u ulici Nurije Pozderca, i tako dalje i tako dalje. Najavljena je i potpuna rekonstrukcija vodovodne mreže sa priključcima u ulici 8. Marta i generala Živkovića. Plan javnog komunalnog preduzeća vodovode i kanalizacije za ovu godinu obiman i radiće se punom parom, zaključio je Braničanin. A u novopazarskom naselju Svojboru u toku su radovi na pripremi ulice za asfalt u dužini od preko 200 metara. Radnici su danas nivelisali šahte, a meštani tog dela grada srećni su što će put ispred njihovih kuća dobiti sasvim drugačiji izgled, a oni normalne uslove za život. Infrastrukturnom uređenju ulice raduju se brojni meštani naselja Svojbor koji su stalno na terenu sa angažovanim radnicima da im pomognu oko radova, ali da ih i ugoste. Ovi radovi za njih znače bolji život bez blata i pršine. Zadovoljstvo meštana i osmeh na njihovom licu najbolji je dokaz da se radi za dobrobit građana u mnogim delovima grada. Ovde reči nisu potrebne. Cijelo ovo naselje koje gravitira ovom ulicom, i zbog uspona, i zbog svega, za dobrobit je cijele građana i ponos Pazara i uz lokalnu samoupravu zbilja smo prezadovoljni. Godinama imamo problem sa kišnicama i sa otpadnim vodama i tako dalje. Tako da mislim da jedino ko će izinati nešto drugačije da progovori za dobrobit. Kamo sreće da se rade ovi putevi na svakom i svi treba da se radujemo. Ovo se ne more dokazati i opisati koliko vredi. Za cijelo ovo naselje, a to ima puno,
ima, ja verujem, 70 i nešto domaćinstava, samo iz svoj mora. Plus gore Otkova, pa Izbišćani, pa Plevljani. Sve ovo koristi ova put. Tako ovo se ne more opisati koliko vredi. Sad mene ovde, šta je, gledaj, koja je to sila na nijeto, auto Bahčice, evo isto dole, zarobljeni smo bili. Evo, ovoliko godina smo gazili i blato i poplave od ovog potoka i ovaj potok opasan. Asfaltu se raduju i najmlađi koji će lakše dolaziti do škola. Ovo će nam mnogo omogućiti prolazak i mnogo će omogućiti deci da idu u školu koja žive gore u naselju Hotkovu. Svi se radujemo i moji drugovi svi. Zbog toga što imamo sad asfalt i gore možemo, omogućeno nam je da idemo malo u goru prirodu na Boriće i tako da. Ovde se izvode pripremni radovi za postavljanje asfalta u dužini od preko 200 metara, a radnici preduzeća Novi Pazar Put danas su nivelisali šahte, te se očekuje da će asfalt uskoro biti i postavljen. Radovi su privedeni kraju i u Hercegovačkoj ulici naselju Prlo koje gravitira prema Varevu i Barakovcima, čije se asfaltiranje planira za vikend i bit će idealan poklon meštanima u oči bajramskih praznika. U Tutinu je predstavljeno idejno rešenje projekta o izgradnji rehabilitaciono-turističkog centra Sahar Selo. Nosilac ovog ambicioznog projekta, vrednog blizu milion evra, je Tutinsko udruženje dijabetičara Sahar u saradnji sa Savezom društava Srbije za borbu protiv šećerne bolesti. Prema rečima predsjednika udruženja dijabetičara Sahar Seade Reča, ovaj ambiciozan i pomalo futuristički projekat trebalo bi da bude realizovan na teritoriji opštine Tutin. Sigurno da će taj projekat imati razumevanja i dobrog sluha na regionu. Pričamo o državama kompletnog regiona od Bugarske do Hrvatske, pošto gotovo sa svima njima imamo potpisane memorandume o saradnji. I eto, taj teret odgovornosti je pao na udruženje Sahar, gde ćemo mi u okviru Saveza društava Srbije za borbu protiv šećerne bolesti iznaći najbolje lokacijske uslove za izgradnju tog centra. Na osnovu idejnog rešenja, vrednost projekta je blizu milion evra. Kako je planirano, finansirat će se iz međunarodnih fondova, a ne na teret opštinskog niti državnog budžeta. Računamo na finansijska sredstva svetskih zdravstvenih organizacija, svetskih nevladinih organizacija. Sigurno da nećemo opteretiti nijednu opštinsku upravu, bilo da je to Tutin ili ako bude neka druga opštinska uprava. Nećemo opteretiti budžet vlade Republike Srbije, to će biti na teretu svetskih međunarodnih finansijskih institucija. Projekat realizuje Tutinsko udruženje dijabetičara Sahar u saradnji sa Savezom društava Srbije za borbu protiv šećerne bolesti. A hadžije koji je petu islamsku dužnost hadž obavljaju u organizaciji Rijaseta Islamske zajednice Srbije nalaze se u Mekki. Vrše se posljednje duhovne i fizičke pripreme za obavljanje glavnih hadžskih obreda, odlazak na Minu i Muzdelifu te dan Arefata koji je u ponedeljak. Sa hadžijama u Mekki boravi i novinar Aleksandar Nićiforović. U organizaciji Rijaseta Islamske zajednice Srbije put Mubarek Mekke i Medine krenulo je iz Srbije 415 hadžija. Od toga je njih 180 iz Mešihata Sandžačkog i Beogradskog. Oni su smješteni u hotelu Misab al-Rabda ovdje u Mekki, nedaleko od harema časne Kjabe. Sedmi dan je boravka, hadžije su dobrog zdravlja, raspoložene, obavljaju i vrše sve ibadete. Organizovani su odlasci svakodnevni do harema Kjabe. Šta još predstoji, šta je sve pred hadžijama, reći će nam glavni vodič Rijaseta Islamske zajednice Srbije za ovu godinu, Ahmedin Dervišević. Ahmedine, glavni obredi su pred našim hadžijama, najvažnije je da su oni svi dobro i zdravo. Hadžije su, hvala Bogu, dobro. Nemamo nekih velikih zdravstvenih problema, malo grlo i to. To su neke osnovne stvari koje se dešavaju redovno. Uglavnom, svi su dobro. Prestoji nam dani Mine i Arefata ko Bog da, odnosno glavni obredi za koje se pripremamo. Zbog toga smo smanjili dolazak u haremu. U nedelju, ako Bog da, odlazimo na Minu, onda ponedeljak na Arefat. Vraćamo se utorak na Muzdelifu, na bacanje kamenčića i onda hadžije dolaze u hotele gde završavaju sa ovim glavnim obredima hadžskim. Hvala Bogu, svi su dobro,
i u Čedove za naš narod, za Sandžak, za sve muslimane širom svijeta, takođe za braću u Turskoj koje je pogodila ekonomska kriza ili ekonomski rat. Ma su selam za sve naše u Sandžaku i širom Srbije. Hadžije i hadžinici Sandžaka su dobrog zdravstvenog stanja. Svakodnevno namaze obavljaju u haremu Kjabe, a svakoga dana u hotelu se organizuju druženja, predavanje i pripreme za dolazeći dan Arefata. Hvala Allahu Dželešanu koji mi je omogućio da dođem, da budem njegov gost. Ja sam presrećan, isto kao da sanjam i svakog dana sve više i više punim svoj iman i jedva čekam da obavim hađ i da postanem hađija i da molim dragog Allaha Dželešanu da mi ukabuli sve ove ibadete i obrede i da se vratim kući čist od grijeha kao kada me majka rodila. I molim dragog Allaha Dželešanu da svim onima koji nisu pozvani ove godine da ih sledeće godine pozove da budu njegovi gosti. Evo i mene da dođem na ovaj hađ za Edel, za svoga oca Ramiza, za svoje ljudi. Allah mi omogućuje i došao sam. Organizacija je dobra. Sve će u najbolje vrijedno. 415 hađija, koliko ih ove godine obavlja hađ u organizaciji Rijaseta Islamske zajednice Srbije, u Mubarek Meki ostaju do 1. septembra, a kasnije ih očekuje put Medine i boravak u blizini poslanikove, alejhi selam, džamije, i to u dužini od 8 dana. Iz Mubarek Meke, iz Harema Kjabe, za radio televiziju Novi Pazar, Aleksandar Đurović. Fondacija Hadžinadžija Karabegovića Gušević organizovala je još jednu u nizu akcija podele humanitarnih paketa kao vid pomoći građanima slabijeg materijalnog stanja pred nastupajući Kurban Bajram. Biće podeljeno 200 paketa prehrambenih i higijenskih proizvoda. Iz Fondacije Hadžinadžija Karabegovića Gušević biće podeljena pomoć u vidu prehrambenih i higijenskih proizvoda, težine 15 kg, odnosno 200 paketa. Pomoć će biti uručena najsiromašnijim porodicama i mentalno ugroženoj deci u školama. Predsjednik Fondacije Ruždija Gušević unapred je čestitao Kurban Bajram svim vernicima i zahvalio se onima koji učestvuju u ovakvim akcijama. Paketi se sastoje kao i obično od namirnica i hemije. Hemije 5 kg, hemije to je prašak za pranje od 3 kg, litar šampona za kosu i litar šampona za suđe. To je 5 kg i 10 kg namirnica, to je ukupno 15 kg. Ono što bih prvo kazao, to je da se zahvalim građanima koji učestvuju u ovoj fondaciji, razvinazivanja, i dok te bude takvih ljudi, ova će fondacija i postojati. Također je dodao da posao treba da preuzme neko mlađi i da planira da se povuče nakon nove godine. Teško je naći ljude koji će da afirmišu druge ljude da pomažu, jer jedna lasta ne čini proleće, istakao je Agušević. Imam brigu kako će nastati to posle mene. Ja do nove godine sigurno ću biti prisutan, a od nove godine želim malo posvetiti pažnju sebe zdravstveno, jer ovo je jako, jako naporan posao. Verujte, brinuti se o starim iznemoglim, brinuti se o djeci koji su mentalno ugroženi. A ako nemate podršku šire zajednice, onda taj efekt je slab. Nama su potrebni volonteri koji će imati osjećaj za slabije, starije, za decu i nadam se da će se priključiti ovakvim akcijama, dodao je Agušević. Na redu su i sportske teme. Generalni sekretar fudbalskog kluba Novi Pazar Senad Hadžifejzović demantovao je navode potpredsjednika stranke Pravde i pomirenja Jahje Fehratovića da je ovaj sportski kolektiv pred gašenjem. On je na konferenciji za medije rekao da klub jeste u teškoj finansijskoj situaciji, ali da je daleko od gašenja i da su se pojavili brojni sponzori koji žele da pomognu klubu. Mi apsolutno demantujemo to izjavu i mislimo da je sramota da jedan narodni poslanik
sa tako ozbiljnom funkcijom iznosi notorne neistine na račun kluba, da se meša u jednu oblast koja apsolutno nije svojstvena toj celoj grupi. Mi smo napravili jednu veliku rekonstrukciju u klubu i krenuli smo jednim putem, postavili normalne zdrave temelje za budućnost svetlo ovog kluba, za našu decu, za grad i nadamo se da ćemo u tome uspjeti. Veliki problem u tome prave nam određeni ljudi koji pokušavaju da ospore jedan zdrav rad, a da je zdrava atmosfera i taj rad u klubu potvrđuju i brojni sponzori koji su prepoznali da je ovo jedna zdrava priča, da se radi o budućnosti naše dece i podržali u svakom smislu, pa i finansijskom. Generalno teška finansijska situacija jeste u klubu, međutim mi smo odabrali određene članove koji će sigurno istrajati na ovom putu. Nećemo dati da se klub gasi, borećemo se do poslednjeg momenta i mislim da je, što je moglo da se vidi u prethodnom periodu na utakmici, da je publika sa oduševljenjem podržala ovaj ceo proces. Nadam se da u narednom periodu neće niko pokušati da ospori to i da ovakvim neistinama koje su sramotne, pre svega to se nanosi šteta našoj deci, a sve na račun uzimanja jeftinih političkih poena koje sigurno u narednom periodu neće proći ni kod našeg naroda, jer naš narod zna istinu i zna da se borimo za našu decu i za njihove karijere i za svjetlu budućnost našeg kluba. Košarkaši Novog Pazara, koji će ove godine prvi put u istoriji zaigrati u kvalitetnoj Ligi Srbije, sutra će se okupiti i početi sa treninzima. Kostur ekipe je poznat, a narednih dana biće predstavljene novajlije, ali i još jedno pojačanje sa kojim se trenutno pregovara, rečeno je na konferenciji za medije čelnih ljudi ovog sportskog kolektiva. Predsednik Novog Pazara Faris Agušević rekao je danas na konferenciji za novinare da je cilj plasman u prve četiri ekipe u KLS-u, kao i borba za ulazak u regionalnu ABA 2 ligu. Mi, kao i moji prethodnici su rekli, imamo te ambicije za plasman u veći rang. Pokušavamo svim snagama da to i ostvarimo. Prošle godine kad smo imali neke konferencije, rekli smo da šta nam je želja, tu smo želju i pretvorili u delo, stvarili na normalnu pomoć svih vas i uz pomoć građana. Pozivam da u narednom takmičenju biće borbe, biće žara, da što više mladi ljudi dođe da nas podrži, da poseti, da se deca motivišu ka sportu, zašto smo i mi ovde, zbog njih. Tako da zajedno ostvarimo ove naše ciljeve. Potpredsednik kluba Jahome Đedović istakao je da u narednoj sezoni očekuje dobre rezultate. Kao što znamo, u prethodne dve sezone Novi Pazar je zabeležio najveći uspeh u istoriji od košarkaškog kluba od svog postojanja. Preskočili smo za dve sezone faktički dva ranga i došli u najveći rang državnog takmičenja u košarci. Naše ambicije su ABA 2 liga. Kao i što znate, doveli smo trenera Olivera Popovića, koji je jako iskusan i sa njim na čelu mislim da ćemo ostvariti sigurno zapažene rezultate. Potpredsednik kluba zadužen za sportska pitanja Dejan Kulundžić rekao je da klubu nedostaje još jedan igrač na poziciji 3 i da će u narednom periodu saopštiti koji će to igrač biti, a navijačima je poručio da očekuju veliko iznenađenje. Imamo 2-3 igrača na probi koji su već stižu danas. Što se tiče Amerikanac, Armstrong je došao, a Lamb već nismo uspjeli da se dogovorimo. On je u poslednjem trenutku kod potpisivanja ugovora nešto našao, neki razlog i se zove dalje zdravstveni, a i mislim da će praviti pauzu ove sezone, dalje zdravstveni problem u pitanju kod njega, ali glavnom razlog da nije potpisao. A što se tiče te bombe, ne možemo, jer pregovorimo smo sa par igrača i čekamo, ne bih da o tome sad već
pominjemo, da ne vidimo, da ne bude posle sad obećali smo, pominjali smo ta imena, nismo ništa uradili. Čekamo da se završi. Igrači i stručni štab okupiće se sutra kada će biti održana prozivka i prvi trening, a zbog zauzetosti dvorane Pendik, treninzi će se odvijeti u osnovnoj školi Meša Selimović. Na obnovljenim 45. sandžačkim igrama, koje će se od 30. avgusta do 2. septembra održati u Novom Pazaru, učestvovaće preko 500 sportista iz Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine, najavili su danas organizatori ove sportske manifestacije. On je dodao da će na otvaranju sandžačkih igara biti održan i atletski miting, koji će okupiti oko 100 atletičara iz 6 država. Direktor ustanove Sandžačke igre Rajid Mekić kazao je novinarima da će osim takmičarskih sportova biti zastupljeno i nekoliko revijalnih takmičenja. Sportisti dolaze iz Novog Pazara, koji je domaćin igara, iz opština Tutin, Sjenica, Rožaje, Prijepolje, Berane, Nove Varoši, Bijelog Polja, Zubinog Potoka, Vogošće i ostalih opština i gradova. Od toga će biti takmičenja u košarci, odbojci, muška i ženska konkurencija, malom futbolu, biciklizmu, džudu, plivanju, odbojci na pesku, a na kajak i streličarstvo će biti revijalnog tipa. 45. sandžačke igre su specifične i po tome što se 30. avgusta pri otvaranju sandžačkih igara održati velika manifestacija i održati atletski miting koji će okupiti sportisti iz 6 država i bit će oko 100 atletičara prisutno. Sekretar organizacionog odbora predstojećih sandžačkih igara Fahrudin Mavrić istakao je značaj ove manifestacije, ali ne samo za nastavak tradicije dugi 45 godina, već i za sve sportiste iz Novog Pazara koji će na turnirima moći da pokažu svoj kvalitet. Novi Pazar kao centar Sandžaka, ovog jednog velikog regiona koji ima 4-5 prvoligaša, zaslužuje da ima jednu stvarno veliku i značajnu manifestaciju koja će prerasti, ja se nadam, sledećih godina u ovaj međunarodne manifestacije od značaja za državu Srbiju pa i šire. Sva takmičenja na predstojećim 45. sandžačkim igrama održavaće se u sportskoj dvorani Pendik, hali sportova, osnovnim i srednjim školama, kao i na gradskom i atletskom stadionu. Sportski savez Novog Pazara i ove godine organizuje tradicionalni memorijal Safet Mavrić Ćako, koji će u nedelju 19. avgusta biti održan na Ribaričkom jezeru, gde se svake godine održavaju plivačka takmičenja. Glavna trka je maraton na 5 km koji se boduje za Kup Srbije u daljinskom plivanju. Za sve zainteresovane obezbeđen je prevoz do jezera i polazi u 9 sati ispred hotela Vrbak. Memorijal posvećen legendarnom novopazarskom sportisti Safetu Mavriću Ćaku otvorili su planinari koji su tradicionalno prošli transferzalu Mokra Gora Hajla u dužini od 57 km. Mi smo tom prilikom izvršili uspon na 3 vrha, vrh Belek preko 2100 metara, zatim Ahmicu i Hajlu. I na taj način smo obeležili 22. memorijal Safet Marović Ćako. Takmičenje u plivanju zauzimaju centralni deo memorijala jer su najbrojnija, pa će tako biti ovoga puta na jezeru Gazivode. Organizator memorijala Safet Mavrić Ćako je Sportski savez Novog Pazara uz podršku plivačkih klubova Delfin i Novi Pazar, Udruženja sportskih ribolovaca Novi Pazar i Planinarskog kluba Sandžak. Stoga očekujemo veliki broj prijava ljudi iz cele zemlje, a samim tim još jedno kvalitetno takmičenje ove nedelje na Ribaričkom jezeru. Ovim putem želim da pozovem sve ljubitelje sporta, posebno poštovace lika i dela Safeta Mavrića Ćaka, da dođu u nedelju od 11 časova i daju zajedno sa nama doprinos ovom memorijalu. Sam maraton po sebi je 22. po redu. Mesto održavanja maratona će biti pomereno, neće biti na podama, bit će u Jezgroviću. To je mesto pre poda, mislim, napravit ćemo mi neke signalizacije, gore na putu će biti, bit će određen broj ljudi koji će upućivati za parking, za tačno mesto gde će se održavati. Većini građana je jasno da je to kod Dalasa, vikendice je Dalas. Što se tiče ovih manjih trka, mi smo napravili kao i prošle godine, znači 7 godina i mlađi, znači ispod 7 godina,
To su aktuelne naše bubamarice, plivaju nekih 50 metara. Imamo trku na 200 metara, gde imamo kategoriju prvi i drugi radac su zajedno, treći i četvrti, znači jedna trka na 200 metara. Imamo trku na 500 metara, od petog do osmog razreda, trku na 1000 metara, od prve godine srednje do četvrte, tako smo kategorije, i glavnu trku na 5000 metara. Što se tiče ove godine, Sportski savez grad Novi Pazar obezbedili su novčane nagrade za trku na 5000 metara, a to su 12.000 dinara, 10 i 8, znači u muškoj i ženskoj kategoriji. Za vikend u Novom Pazaru smena sunčanih i oblačnih intervala. Maksimalna dnevna temperatura biće 28 stepeni. U subotu u Novom Pazaru uglavnom vedro. Duvaće slab do umeren vetar. Minimalna temperatura 13 stepeni, maksimalna dnevna 28 stepeni. Dok nas u nedelju očekuje delimično oblačno vreme sa mogućom kišom i grmljavinom, a maksimalna dnevna temperatura biće 27 stepeni. Iz Novopazarske elektrodistribucije obaveštavaju kupce električne energije da će 20. avgusta 2018. godine bez struje biti naselja Nova Lučna zgrada, zgrada penzionera Stevana Nemanje, Manja Ćorovića, Mehmeda Alibašića, Gojka Bačanina, skener u ulici Gojka Bačanina, relje krilatice od Eho MC-a do Čardačeta i to u vremenu od 8 do 16 sati zbog revizije trafostanica. U vremenu od 14 do 20 sati bez struje će biti i robna kuća Beograd, fontana, banka Inteza, SDK, Soliter Kula, deo šetališta, stara lučna zgrada, toplana, hotel Vrbak, Šabana Koče, prema sekciji deo ulice Deda Šejhovića, Rifata Burđovića i to od kružnog toka prema Paricama. Vesti dana još jednom za kraj. Rešenjem građevinske inspekcije sačinjenim u skladu sa zakonskim odredbama, nelegalni objekat u ulici Moše Pijade u Lugu juče trebalo da bude porušen. Ponovo izostala asistencija policije. U Murskoj ulici u toku rekonstrukcija vodovodne mreže. Za postavljanje asfalta priprema se i ulica u Svojboru. U Tutinu predstavljeno idejno rešenje projekta o izgradnji rehabilitaciono-turističkog centra Sahar Selo. Košarkaši Novog Pazara, koji će ove godine prvi put u istoriji zaigrati u kvalitetnoj Ligi Srbije, sutra će se okupiti i početi sa treninzima. Za vikend u Novom Pazaru promenljivo, smenjivaće se sunce i oblaci, a maksimalna dnevna temperatura biće 28 stepeni. Gledali ste dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Želimo vam prijatno veče uz ostatak našeg programa.